Vrijeme je za prvi dnevnik federalne televizije. Dobar dan, cijenjeni gledaoci. Ovo su vijesti dana. Grupa rudara Zeničkog rudnika mrkog uglja stupila u štrajk glađu. Generalni štrajk saobraćajnog sektora u Njemačkoj, blokiran drumski, zračni i pomorski saobraćaj. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine poražena 2:0 od selekcije Slovačke. Grupa rudara rudnika mrkog uglja Zenica stupila je u štrajk glađu zbog neisplaćene plate i toplog obroka. Štrajku je prethodio radnički neposluh, a čini se da će uslijediti i protesti ako uprava rudnika ne ispuni zahtjeve komorata. Situaciju prati naš Admir Pripoljac. Admire, je li uprava reagovala? Ima li naznaka da će zaostala dugovanja biti uplaćena prije nego što rudari stupe u štrajk? Izađu na proteste. Za sada nema naznaka da bi zaostala plaća i naknade za topli obrok mogle biti isplaćene rudarima, jer je račun rudnika mrkog uglja Zenica još uvijek blokiran. Podsjetit ću da je račun rudnika mrkog uglja Zenica blokiran protekle sedmice, a kako do petka rudari nisu dobili svoje zarađene plaće i ostale naknade, druga smjena tog dana odlučila je odbiti, sići u jame i rudari ovog rudnika stupili su u radnički neposluh. No, kako predstavnici sindikata tvrde, je iz razloga što preko vikenda nisu dobili gotovo ni jednu i bilo kakvu vijest o aktualnoj situaciji i prema njihovim riječima gotovo niko ih nije obišao ovdje u krugu rudnika, oni su jutros odlučili da stupe u štrajk glađu. Evo šta kažu. Rudari su u petak stali, mi smo odlučili ovdje da budemo preko vikenda, kompletan sindikalni odbor, deblokada, blokada računa od strane gradske uprave prema rudniku Zenice za tu kamatu KGZ. I mi smo ovdje, mi smo jutro u 9 sati odlučili da stupimo u štrajk glađu, jer bo nam se niko nije, na ovaj smo čin posebno odlučili se, jer bo niko se nije udostojio ni preko vikenda, ni jutro da dođe, da obiđe nas ovdje. Meni direktor u petak rekao da neće biti plata, ne zna ni on kad će biti plata u 2 sata. Mi smo otišli rudarima, rekli, oni su odbili da rade i ništa više. E, jesme u subotu nazvao gdje gospodin ne vidi razlog što rudari ne radi. Zbog aktuelne situacije kontaktirali smo i menadžment rudnika. Direktor Mensur Hukić nam je kazao da svaka obustava nanosi finansijske gubitke rudniku koji je svakako u nezavidnoj financijskoj situaciji. Također, direktor Hukić tvrdi da je po saznanju da je račun rudnika blokiran u više navrata pokušao kontaktirati gradsku upravu, međutim tvrdi da nije dobio nikakvu povratnu informaciju, niti je imao mogućnost da za istim stolom sa predstavnicima grada Zenica pronađe rješenje za deblokadu računa. Podsjetit ću da je blokada računa rudnika mrkog uglja Zenica uzrokovana zbog zaostalog duga za kamate po osnovu duga za korištenje komunalnog gradskog zemljišta za koji je gradu Zenica rudnik mrkog uglja Zenica prije 2 godine isplatio glavnicu dugovanja. Evo izjave direktora. Tačno je da je rudnik Zenica uplatio glavnicu za korištenje gradskog građevinskog zemljišta. I pozivam gradonačelnika da povuče rješenja izvršenju, te da po ranije upućenom zahtjevu prema gradu Zenica otpiše kamate po osnovu naknada za korištenje gradskog građevinskog zemljišta, kako je to učinio i drugim preduzećima od javnog značaja. Nadam se da će gradonačelnik čuti naš poziv i danas po hitnom postupku pristupiti deblokadi računa. Ja ću još samo kazati da se do ovog trenutka ni gradonačelnik Zenice Fuad Kasumović niti bilo ko od nadležnih iz gradske uprave Zenica po pitanju aktualne situacije na rudniku mrkog uglja Zenica nije oglasio, a napomenut ću da ukoliko se u toku dana ne pronađe adekvatno rješenje i deblokira račun, rudari rudnika mrkog uglja Zenica su za sutrašnji dan najavili proteste ovdje ispred zgrade rudnika, ali ispred zgrade gradske uprave Zenica. Za ovo javljanje iz Zenice toliko. Studio.
Admire, hvala ti. Svakako nastavljamo pratiti situaciju. Iz Zenice za Prvi dnevnik javio se Admir Pripoljac. Rudari rudnika krekaće se ukoliko problem sa isplatama plata ne bude riješen, solidarisati sa zeničkim rudarima i obustaviti proizvodnju. Ovo je za federalnu televiziju potvrdio Zuhdije Tokić, predsjednik sindikata radnika rudnika Kreka. Detaljnije informacije ćemo imati tokom dana nakon što sastanak upravnog odbora rudnika Kreka bude završen. Jednodnevni štrajk kompletnog saobraćajnog sektora u Njemačkoj je jedan od najvećih u posljednjih 30 godina u najvećoj evropskoj ekonomiji, paralizovao je zračni, željeznički, pomorski i autobuski saobraćaj. Sindikat zaposlenih u javnom sektoru i sindikat zaposlenih u željeznici zahtijevaju veće plate, posebno izjednačavanje negativnog učinka inflacije na realne plate. Njemačka vlada je inače odbacila komentare na predstojeći štrajk, naglašavajući da se ne želi miješati u pregovore poslodavaca i sindikata. Veliki štrajk EVG-a paralizira državu. Željezničke stanice širom Njemačke su ostale prazne. Milioni putnika koji se oslanjaju na autobuse i vozove ispaštaju zbog ovog pretjeranog štrajka. Hiljade kompanija koje inače zaprimaju ili šalju robu putem željeznica također ispaštaju. Izraelska vlada raspravlja o zamrzavanju svoje sporne, planirane pravosudne reforme nakon što su sinoć izbili masovni protesti. Prenose to izraelski mediji. Sinoć je premijer Benjamin Netanjahu smijenio ministra odbrane zbog njegovog protivljenja planiranoj reformi pravosuđa, što je izazvalo novi val masovnih protesta i haos na ulicama izraelskih gradova. Svoje pozive za obustavu planirane reforme ponovio je i predsjednik Izraela. Premijer bi se trebao obratiti javnosti tokom dana. Izrael je već 12 sedmica poprište žestokih protivljenja vladinim planovima za provođenje reformi pravosuđa. Najveći sindikat u Izraelu, koji zastupa 700.000 radnika, u znak protesta počinje generalni štrajk koji bi mogao paralizirati velike dijelove ekonomije Izraela. Sinoć su desetine hiljada Izraelaca spontano izašle na ulice gradova širom zemlje. Demonstranti su u Jerusalemu probili blokadu ceste u blizini rezidencije premijera, iako nije bilo jasno da li je Benjamin Netanjahu kod kuće. Otišli smo do rezidencije premijera, nakon toga su nas rastirali vodenim topovima. Nikada se ranije nije okupilo ovoliko ljudi. Nisam glasao za ovu vladu, ali prihvatam služiti vojsku za nju ako je demokratska i ako dobro služi narodu. Ovo nije demokratija, već novi oblik režima. Nakon nekog vremena zapala bi u autokratiju, kao u Rusiji i Venecueli. Novi protesti su izbili nakon što je premijer smijenio ministra odbrane, jer je on javno pozvao premijera da odustane od reforme, upozoravajući ga na duboke podjele koje su se pojavile u društvu, što utječe na vojsku i ugrožava sigurnost. Sa svih strana dolazi osjećaj bijesa, boli i razočarenja. To je jasna, neposredna i konkretna prijetnja sigurnosti države. Neću učestvovati u tome. Zarad sigurnosti Izraela, naših sinova i kćeri, zakonodavni proces u ovom trenutku treba zaustaviti. Moramo zaustaviti proteste i pozvati na dijalog. Na obustavu provođenja reformi, čiji bi ključni elementi trebali biti usvojeni sljedećih nekoliko dana, pozvao je ministar privrede, upozoravajući premijera da je zemlju doveo na ivicu građanskog rata. Na razum poziva i predsjednik Isak Herzog. Zarad jedinstva naroda Izraela, odgovornosti koju im dugujete, pozivam vas da odmah zaustavite proces reforme. Dođete pameti sada. Ovo nije trenutak za vođenje politike, već za liderstvo i odgovornost. Parlamentarni odbor za pravo i pravdu sastao se zbog poziva da se zaustavi sporna revizija pravosuđa. Najglasniji su opozicioni zastupnici. Moramo ovu reformu ukinuti, potpuno je ukloniti i zajedno razmisliti kako da osiguramo bolju budućnost za sve građane Izraela. Plan premijera Benjamina Netanjahua, kojim se sudi za slučajeve korupcije, da oslabi ovlasti pravosuđa, izazvao jednu od najtežih kriza u Izraelu. Njegova vlada forsira zakon koji bi vladajućoj koaliciji dao konačnu riječ u svim imenovanjima u pravosuđu. Također nastoji usvojiti zakone koji bi parlamentu dali ovlasti da poništava odluke Vrhovnog suda i ograničili sudsku reviziju zakona. Struka je jasna. Time će ukloniti sistem kontrole i ravnoteže, a moć koncentrirati u rukama vladajuće koalicije.
Kantonalni sud u Livnu potvrdio je prvostepenu presudu Opštinskog suda u Bosanskoj Krupi, kojom su zbog krivičnog dijela zloupotreba položaja ili ovlaštenja osuđeni bivši premijer Unsko-sanskog kantona Handija Lipovača i njegovi savjetnici Jasmin Hošić i Mahir Midžić. Na teret im se stavlja da su u 2014. godine na štetu budžeta Unsko-sanskog kantona, postupajući u okviru svojih službenih funkcija u kantonalnoj vladi, pribavili korist političkoj partiji SDP u vidu nezakonitog finansiranja, isplativši novčani iznos od 5.000 maraka. Osuđenima su izrečene uslovne kazne, ali i obaveza da nadoknade štetu Unsko-sanskom kantonu u punom iznosu. Ministar za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine Sevlid Hurtić u posjeti je Višegradu. Sastao se sa opštinskim zvaničnicima, a nakon toga je posjetio dva naselja u Višegradu gdje je s povratnicima razgovarao o aktuelnoj sigurnosnoj situaciji. Hurtić je kazao da je vrijeme da nadležni u Republici Srpskoj ozbiljno shvate probleme povratnika, dok načelnik opštine Višegrad Mladen Đurević kaže da Bošnjaci u toj opštini nemaju problema i da je napad na dvoje starih povratnika u selu Omeragići izuzetak. Podsjećamo, Bojan Prodano sumnjičen za ovaj napad pušten je iz pritvora nakon 24 sata, jer tužilaštvo nije predložilo njegovo zadržavanje. U nastavku sport, nije dugo trajao sladak okus pobjede fudbalskih Zmajeva protiv Islanda. Izabranici Faruka Hadžibegića su poraženi 2:0 na gostovanju u Bratislavi u okviru drugog kola kvalifikacija za Euro 2024. Nevjerovatno loša partija naše reprezentacije je razočaravajuća, posebno u prvom dijelu kada su i primili oba gola. Strijelci za Slovačku su bili Mak i Harasli. U našoj grupi Portugal je sa 6:0 pobjedio Luksemburg, dok je Island nadigrao Liechtenstein 7:0. Fudbalska reprezentacija Bosne i Hercegovine kvalifikacije nastavlja 17. juna, kada ih čeka težak zadatak i veliki ispit protiv Portugala u gostima. Tri dana kasnije dočekaće Luksemburg. Reprezentacija nije mogla održati fizički dvije utakmice u tri dana, da je to glavni pad bio. Dali smo puno emocije u prvoj utakmici gdje smo se potrošili jako puno i u roku tri dana nismo se mogli vratiti. Vidilo se da nije to bilo kako smo počeli protiv Islanda. Mi smo znali da će biti teža utakmica. Prvo poluvrijeme nismo nikako dobro pobijedili. Mi smo znali da što sam rekao, da će biti teška utakmica. Jednostavno, drugo poluvrijeme je bilo dobro, ali to je bilo da kasno. Informacije o vremenu za kraj dnevnika. Jutros je u našoj zemlji prevladavalo umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Kiša je zabilježena u većini područja. Najniža temperatura u 8 sati izmjerena je na Bjelašnici -3, a najviša u Mostaru, Neumu i Stocu 12 stepeni. Danas će u Bosni i Hercegovini prevladavati umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa kišom ili lokalnim pljuskovima. U višim područjima i na planinama sa susnježicom ili snijegom. U kasnim večernjim satima u Hercegovini i na jugozapadu Bosne jaka bura. Dnevna temperatura od 7 do 13, na jugu zemlje do 16 stepeni. Prvi dnevnik je završen. Novi pregled vijesti donosimo vam u 15 sati. Do tada lijep pozdrav.